U Novom Sadu danas oblačno i kišovito. Jutarnja temperatura iznosila je 7, najviša dnevna 13 stepeni. Umeren istočni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1013 milibara. Sutra u našem gradu promenljivo oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura će biti 8, maksimalna dnevna 16 stepeni. Duvaće slab jugoistočni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen, 1010 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu uglavnom promenljiva oblačnost sa uslovima za kišu u sredu i u subotu. U četvrtak, petak i nedelju pretežno sunčano, suvo i toplo. Jutarnje temperature će se u ovom periodu kretati od 8 do 15 stepeni, a najviše dnevne od 16 u sredu do 26 stepeni koliko će biti izmereno u subotu. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, reumatičare i srčane bolesnike. Moguće su glavobolja, razdražljivost, bolovi u kostima i zglobovima.